U ovoj emisiji govorit ćemo o zakonu o ravnopravnosti polova koji je Kosovska skupština usvojila 2004. godine. O načinu na koji je ovaj zakon usvojen i problemima u njegovoj implementaciji pogledajmo u prilogu koji sledi. Polna ravnopravnost na Kosovu garantovana je brojnim zakonima. Problem je, međutim, što se zakoni u praksi ne primenjuju dovoljno. Zakonima se garantuje jednakost polova, jednake mogućnosti učešća žena i muškaraca u političkom, ekonomskom, društvenom i kulturnom životu i svim drugim oblastima društvenog života. Pred zakonom su svi jednaki i svako ima pravo na jednaku zakonsku zaštitu bez diskriminacije, međutim, u praksi nije sve tako. U regionu Prištine postoji 7 neformalnih ženskih grupa, čiji rad podržava OEBS, a koje su oformljene u cilju poboljšanja položaja žena. Projekat menadžer OEBS-a Bernadette Sapo kaže da je posljednjih godina na Kosovu primećen izvestan napredak kada je u pitanju rodna ravnopravnost, ali da položaj žena u društvu ipak nije na zavidnom nivou. Trenutno postoji 7 ženskih grupa u regionu Prištine. Okupljaju više od 145 članova. Neke od njih su aktivne, neke ne tako aktivne, ali primetili smo da u nekim opštinama ženske grupe imaju vrlo dobre inicijative i da su postigle promene, posebno u delu stvaranja novih opštinskih politika i odluka koje su bolje prema ženama. Kako bi se ostvarile promene na lokalnom, a takođe i na centralnom nivou, neophodno je formirati još ovakvih grupa. Službenik za rodna pitanja u opštini Kosovo Polje, Linda Dervišoli, pre Breza, smatra da je potrebno još mnogo truda kako bi se položaj žena na Kosovu promenio. Pozicija žene na Kosovu nije na zavidnom nivou. Pokušavamo da to promenimo, poboljšamo položaj žena u političkom, socijalnom i ekonomskom životu.